islamski učenjaci kažu da sihr ne može djelovati više od toga da rastavi muža od žene. Kažu, to je kulminacija snage sihra. Samo da rastavi šta? Muža od žene. Zato što je uzvišeni Allah spomenuo u Kur'anu to, a da je bilo nešto više od toga, on bi nam šta? Pa nam je spomenuo najgori oblik sihra i kulminaciju sihra, to je da rastavi muža od žene. Međutim, ovo mišljenje nije jako. Nije ispravno. Ovo je spomenuto ovdje zato što se ovo najčešće dešava. Kad idu kod sihirbaza za nešto radi, šta se radi? Ili ih rastavi, ili da se vole. To je 90% priče. Ili da ih izbliži, ili da ih šta? Udalji jedno od drugog, da im srca udalji. I to se najčešće dešava i zbog toga je to spomenuto. Da ne bi bilo spomenuto nešto što je vanredno, iznimno dešava se s vremena na vrijeme, a ovamo imamo pitanje koje je, znači, aktuelno u svakom vremenu i uvijek. Pa je spomenuto to s te strane, uzeto kao primjer, a u protivnom, da čovjek može, znači, da zamrzi nekoga, da se udali srca od nečijeg srca. I slično tome, znači, sihr može definitivno, znači, raditi i više od toga i opsjeti ljudske oči i ljudska srca i njihove duše. I u to nema nikakve sumnje. Tako da je to mišljenje, znači, nije jako.